Od strane države, ali i pokrajinske vlade, izdvajaju se značajna sredstva za podsticaj privrede, istakao je zamjenik pokrajinskog sekretara za regionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Radivoj Paroški, otvarajući 16. regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi. Govorio je o aktuelnom konkursu za nabavku opreme za privredna društva, mala i srednja preduzeća. Ove godine preko pokrajinske vlade, odnosno pokrajinskog sekretarijata, izdvojili dva puta značajna sredstva za pomoć, odnosno podsticaj privredi u nabavci nove opreme. To je negdje oko 830 miliona dinara. Organizatori ove značajne manifestacije su Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga i opština Stara Pazova, koja je jedna od ekonomski najboljih opština u Srbiji. Stara Pazova kao jedna od opština koja je prepoznala još početkom, kada je predsjednik Aleksandar Vučić preuzimao vlast u našoj republici i koja je među prvima prepoznala i razvoj industrijskih zona, razvoj privrede u stvari. Danas ima negde oko 1600 hektara u 4 industrijske zone, više od 1000 preduzeća, više od 3000 preduzetnika i više od 4000 poljoprivrednih gazdinstava. Jedna od ekonomski najboljih opština u Srbiji, lider u novim investicijama, lider u zaposlenosti. I zajedno smo ušli u dualno obrazovanje koje se danas realizuje u 57 akreditovanih kompanija sa 19 obrazovnih profila i okuplja oko 300 učenika koji se školuju u skladu sa potrebama privrede. Regionalni sajam privrede na pazovačkim bazenima traje dva dana i okuplja preko 100 izlagača iz svih oblasti privrede, kako iz staropazovačke opštine, tako iz cele Srbije i regiona, ali i škole. U prateće sadržaje spadaju brojna stručna predavanja, a domaćini je kompanija Transfera iz Novih Banovaca. Želim još jednom da napomenem koliko i nama kao kompaniji, pogotovo koja se bavi transportom i logističkim uslugama, ima sajmovi kao takvi imaju veliku ulogu da kao prvo možemo prvo da upoznamo ovako regionalno i naš komšiluk. Imamo fabriku u Novoj Pazovi i bavimo se proizvodnjom lokalnom, rolo komarnika, rolo zavese i ostalih stvari. Mi se bavimo već dugi niz godina proizvodnjom plise komarnika i plise venecijanera. To je nešto novo na našem tržištu. Mi smo danas došli ovde da predstavimo naše radove koje smo radili uz pomoć naših nastavnika koji se svakodnevno trude da nas nauče nešto kroz igru i kroz zabavu. Došli smo na poziv naših poslovnih partnera iz Mediusa da predstavimo našu široku paletu vina. Srem je jedan od ekonomski najjačih privrednih regiona, a slogan sajma koji predstavlja izuzetnu priliku za poslovne kontakte glasi: "Divan je privredni Srem."